Takmičenje u Grošnici počelo je u veseloj atmosferi, a brojni navijači bodrili su ekipe koje su se takmičile u brzom pletenju, krunjenju kukuruza, kvizu znanja, ubacivanju čepova u čašu, pikadu i slagalice. Ekipa Dobreča ubedljivo je vodila iz igre u igru, manje uspjeha su imali takmičari iz Grošnice, dok je ekipa iz Oparića na kraju susreta sa najmanje bodova ispala iz daljeg takmičenja. Ipak kapiteni ekipa navode da je najvažnije dobro druženje. Pa ide, borimo se, u stvari omladina ima svoje šeme i pravce, malo stariji ovi to nose, dokle će vidjet ćemo, za sad je tako, nije baš jednostavno. Šta vašem selu znače igre? Mnogo nam znače, mnogo, ljudi su zaljubljeni u to i prosto žive za to pojedini. Znači nam da želimo da vaskrsnemo zaboravljene vrednosti Srbije i da samim učešćim pomognemo i Šumadiji da pronađe svoje mesto na kulturnom nebu Srbije, da zajedno sa vama pokažemo ko smo, odakle smo i šta možemo i da zapravo ponovo vratimo sliku da ljudi ne gledaju na to odakle si, nego koliko volje imaš i sa koliko želje stvaraš. Ove igre su vrlo značajne za sva sela, da se sela prikažu u jednom dobrom svetu i da se vrate neke tradicionalne vrednosti. A što se našeg sela tiče, pokušali smo da se pripremimo na najbolji način, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti da pobedimo i plasiramo se u polufinalu. Takmičenje sela u znaku je i bogatog revijalnog programa u kome učestvuju folklor, recitatori, dramski izvođači, instrumentalisti. Posle 7 kvalifikacionih susreta, takmičare očekuju 2 polufinala, a veliko finale biće održano sredinom januara. Tročlani žiri ocenjuje takmičare koji se temeljno pripremaju za dalje susrete. Ja sam prijatno iznenađen pre svega posetom i uopšte predanošću ljudi da se u ovo današnje vreme malo i obraduju. Ja mogu samo da kažem sa stanovišta žirija da smo izuzetno zadovoljni sa korektnošću svih učesnika i mogu da pohvalim organizaciju i pokrovitelja i sve što normalno ide s njim. 8 i 8, 16. Sljedeći susret biće organizovan naredne subote u Kutlovu, a osim ekipe domaćina, u takmičenju će učestvovati i ekipe iz Velike Pčelice i Vlakče. Radio Televizija Kragujevac je medijski pokrovitelj šumadijskih igara, a emisije koje su snimljene na takmičenju sela biće emitovane svake nedelje na programu RTK od 13 časova.